Danas, 23. aprila 2020. godine, u Domu zdravlja Bogatić stigao je dopis medicinskog osoblja iz privremene bolnice COVID-19 u Novom Sadu na sajmištu. Tamo je, do sada su zadržana dva lica sa naše teritorije opštine Bogatić, jedno lice sa inicijalima DC 1996 iz Badovinaca i drugo lice sa inicijalima VS 1981. godište iz Bogatića. Oba lica su angažovana u Vojsci Republike Srbije i testirana su početkom aprila, znači 8. aprila 2020. godine na teritoriji van Mačvanskog okruga. Znači oni su pre testiranja proveli dve nedelje angažovani u vojnim aktivnostima, znači na teritoriji van Mačvanskog okruga. S obzirom da su imali lakše simptome oboljenja, privremeno su smešteni u COVID bolnicu na sajmištu u Novom Sadu. Pacijentima je juče stigao nalaz koji je ukazao na negativno prisustvo koronavirusa, tako da će sutra biti angažovan transport istih lica našim sanitetskim prevozom od bolnice u Novom Sadu do njihovih, znači, mesta prebivališta, to jest kuće, gde će lica u narednih 14 dana boraviti u kućnoj samoizolaciji, a nakon toga, nakon tih 14 dana, doći će u Dom zdravlja Bogatić, gde će im se uraditi ponovno testiranje na koronavirus. S obzirom da pacijenti nisu bili u kontaktu ni sa kim sa teritorije opštine Bogatić, u protivnom bismo dobili dopis Zavoda za javno zdravlje Šabac kako bismo ispitali sve potencijalne kontakte koji su bili sa ovim osobama, da bismo ih normalno držali na observaciji i eventualno testirali. Koliko pacijenata je testirano u COVID ambulanti u Bogatiću? Imate li okvirno otprilike brojku koja je testirana ukupno sa teritorije opštine Bogatić? Od 23. marta do 9. aprila, kada se testiranje vršilo isključivo u Zavodu za javno zdravlje, s obzirom da mi tada nismo imali odgovarajuće testove, upućeno je neinfektivno odeljenje opšte bolnice Šabac i testirano oko 9 pacijenata. S obzirom po novom protokolu Ministarstva zdravlja da je od 9. aprila započeto i testiranje u domovima zdravlja koji imaju organizovanu COVID ambulantu, od tog datuma, znači od 9. aprila 2020. do današnjeg dana, ukupno smo testirali 20 osoba. Na svu sreću, sva testirana lica su bila negativna na prisustvo koronavirusa u organizmu. Pozivamo da svi pacijenti koji imaju tegobe u vidu kašlja, bola u grlu, sekrecije iz nosa, zapušenog nosa, problema sa disanjem, oteženog disanja, bola u grudima, povišenom telesnom temperaturom, mogu da se jave u našu COVID ambulantu na pregled. Preporuka je naročito da se bez razmišljanja jave i stariji od 65 godina, kao i svi pacijenti koji imaju hronična oboljenja nevezano za godine.